Sa svih budžetskih pozicija smanjena su sredstva ovogodišnjeg budžeta kako bi do kraja godine bili realizovani prioritetni planovi. Među njima najveća stavka jeste isplata dela zaostalih zarada u visini od 530 miliona dinara radnicima propalih niških firmi, koje će biti isplaćivane ove i naredne tri godine. Najveća smanjenja su kod Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj, razvoj koje je dostavila, znači upravo, kao što sam kazala, zbog određenih aktivnosti, imajući u vidu da je poslednji kvartal, građevinska sezona je pri kraju i preneće se aktivnosti za 2025. godinu, tako da je ta razlika upravo na kontu ovih rashoda prebačena na ovu poziciju kod nadležne gradske uprave, gde je u toku i usvajanje ovog programa koji ste pomenuli. S druge strane, u ovogodišnjem budžetu povećani su rashodi za sport. Povećala se pozicija sporta za iznos od 42 miliona za određene sportske aktivnosti i za određene, da kažem, sportske organizacije koje su pokazale, da kažem, rezultate u ovoj godini, tako da je iznos 42 miliona povećanje do kraja godine. Gradski većnici usvojili su i predlog drugih izmena i dopuna programa uređivanja građevinskog zemljišta i održavanja komunalne infrastrukture. Za ove namene uz dosadašnjih 70 miliona bit će dodata još 24 miliona dinara. Suštine u ovim izmenama jeste uvećanje sredstava za urbanističko planiranje kao i izradu tehničke dokumentacije i sredstva, dodatna sredstva koje su izdvojenja za, da kažemo, izgradnju novih ulica, rehabilitaciju postojećih i tekuće održavanje. Ono što možete vidjeti u prethodnom periodu jeste da se grad okrenuo rešavanju problema oko udarnih rupa u gradu i intenzivno to radimo zadnjih nedelju dana, sa nekim planom da do kraja ove građevinske sezone, odnosno dokle god to vremenski uslovi dozvoljavaju, mi zakrpimo svaku rupu u gradu. Gradsko veće usvojilo je između ostalog i predloge izmena programa poslovanja javnokomunalnih preduzeća do kraja godine.